Moj gost ovoga jutra, gospodin Milorad Arlov, predsjednik odbora za pomoć Srbima na Kosovu i Metohiji. Govorit ćemo o izgradnji dnevnog centra u Kosovskoj Mitrovici za djecu sa poteškoćama u razvoju, kao i brojnim akcijama koje se organizuju u cilju pomoći Srbima na Kosovu i Metohiji. Dobro vam jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, negdje sam pomenula izgradnja dnevnog centra za djecu sa poteškoćama u razvoju. Više od 20, odnosno 23 osnovnih i srednjih škola u Republici Srpskoj uplatilo je oko 20.000 maraka za izgradnju ovog centra. Koliko je to značajno i dokle se zapravo stiglo sa radovima? Pa, veoma je značajno. Humanitarnu akciju obradujemo vaše vršnjake na Kosovu i Metohiji koju smo više i proteklih godina pokretali uz podršku Ministarstva prosvete i kulture Republike Srpske preko osnovnih i srednjih škola. Ove godine za nešto više od mjesec dana veoma sam zadovoljan, podržala je 23 osnovne i srednje škole širom Republike Srpske i kao što ste rekli uplatili su oko 20.000 maraka. Ta akcija traje do 31. decembra i vjerujem da će taj broj biti mnogo veći. Pratim i u kontaktu sam sa direktorima osnovnih škola, sa osnovnim školama i sad kad smo dijelili zahvalnice, veoma je nekako značajna ta podrška i volja tako male djece i mladih ljudi u Republici Srpskoj koji osjećaju težinu života, naročito djece i mladih koje život nije milovao, kojima je opredijelio takav život da su djeca sa poteškoćama u razvoju, a osjećaju težinu života svojih vršnjaka, svoje školske djece, svojih, već mogu reći, prijatelja, jer su se mnogi isprijateljili preko ovih nekih naših drugih projekata Spojimo djecu Kosova i Metohije. Tako da i direktori škola, nastavnici kažu da su djeca sa oduševljenjem to prihvatila i veoma su ažurno tu. Bila neke škole, kad smo uputili dopis, na primjer osnovna škola Risto Proroković iz Nevesinja, bilo je potrebno 3 dana da sakupi oko 1000 maraka i uplati na žiro račun i onda je to lančno, evo gotovo da nema dana da neko ne uplati tu donaciju, naročito i u oktobru kad smo imali humanitarni broj 1412 koji je imao negdje oko 27.000 poziva. Mi pedantno bilježimo svaki naziv škole i stavit ćemo je na poseban papir, napravit ćemo neku finu obradu i svaka škola koja uplati bit će u jednom onako uokvireno taj spisak svih osnovnih i srednjih škola, kao i svih donatora koji su platili po 10 maraka i oni koji su platili 20.000 maraka, kao što je Vlada Republike Srpske i još neke institucije, kabinet predsjednika Republike Srpske i lokalne zajednice, bit će uokvireni, u holu će biti postavljena spisak svih, a naročito osnovnih i srednjih škola. I svako ko dođe u taj centar u Kosovskoj Mitrovici znaće na kojoj je osnovi ta humanost i ko je izgradio taj dnevni centar. To će biti trajno i nekako ja se s tim ponosim i upravo veoma značajan doprinos je osnovnih i srednjih škola za izgradnju dnevnog centra, a jedan dio ćemo odvojiti i u januaru za paketiće koje redovno nosimo djeci na Kosovu i Metohiji. Tako da bi ovim putem zamolio, ima nekoliko škola koje su platile značajne donacije, a nisu navele ime. Navele su samo ime čovjeka koji ih je uplatio sredstva. Molio bi da svi upišu naziv škole, to nam veoma znači. Mi ćemo se potruditi da svakoj toj školi ili putem pošte ili lično se zahvalimo jednom zahvalnicom koja će biti univerzalna za sve osnovne i srednje škole, a i poklonit ćemo im još i knjigu Humano srce Srpske, o kojoj ćemo vjerojatno kasnije pričati u ovoj danas emisiji. Tako je, evo, pomenuli smo da je prikupljeno više od 50.000 maraka za izgradnju dnevnog centra. Koliko sredstava zapravo još nedostaje i kakve su vaše procjene kada bi otprilike ta ustanova trebalo da počne sa radom? Pa mi tu, taj dnevni centar koja je ukupna vrednost oko 280.000 evra, veličine oko 714 kvadratnih metara,
Završili smo skoro 75 do 80% toga svega. Ostalo je unutrašnje uređenje, kompletno što se tiče i stolarije, sanitarije, podova, stubišta i svega ovoga i okolo ograda. Jer taj objekat obavezno mora imati funkciju koju služi, mora imati ogradu. Tako da nam je negdje ostalo da još oko 50.000 eura da sakupimo i planirali smo to da uradimo do kraja godine. Moram da se zahvalim i preduzeće grijanje Invest Pale koje će uraditi besplatno grijanje za cijeli objekat ili u velikoj mjeri će pomoći u gradnju grijanja koja je velika stavka. Imaju tu onda i dodatni liftovi, pomoćne stepenice koje je potrebno za tu kategoriju djece i mladih. Tako da za sad završetak nešto oko 50.000 eura da ga stvorimo da bude useljiv. A opremanje će kasnije ići preko drugih nekih možda donacija, možda će pomoći neke međunarodne organizacije, ali znači ukupna vrednost centra je 280.000 eura, a nama je fali još i nedostaje oko 50.000. Planiramo do kraja godine da to završimo. Mislili smo da ga završimo i do avgusta ove godine, ali ova korona je mnogo toga sprečila, pa je i nas tu sprečila, ali moramo biti zadovoljni. Mi smo taj centar prošle godine negdje prije godinu i nešto dana, godinu i 2-3 mjeseca krenuli bez jedne marke. Nismo imali ništa. Ali sad smo uradili mnogo i nekako veliki taj objekat, humani objekat kao ogledalo Republike Srpske pomoći takvoj kategoriji djece i stanovništva, kao što sam rekao, koje je život i neke određenja, neke kasnije nije milovao, koji žive veoma teško u svu težinu života Srba na Kosovu i Metohiji. Evo, uprkos teškoj situaciji kad je riječ o pandemiji virusa korona, ali i brojnim drugim, osnovne i srednje škole iz Republike Srpske, možemo da kažemo, svakodnevno uplaćuju sredstva za akciju Obradujmo vršnjake na Kosovu i Metohiji. Jeste, to je izuzetno human gest koji već traje više godina i mnoge škole se odazivaju, ali ove godine smo većinu toga usmjerili za izgradnju centra, a ostaće nešto da podijelimo koju 1000 paketića njihovim vršnjacima na Kosovu i Metohiji. Ako ova pošast se smiri, da je posjetimo, da odemo, ako ne, uradit ćemo i naćemo način kako da ti paketići dođu. Poklon njihovih vršnjaka iz Republike Srpske, koji, kako sam rekao, koji mnogi jedni druge već poznaju putem onoga velikog projekta Spojimo djecu Kosova i Metohije. Ali sad je nekako sve upereno da izgradimo taj centar. Veliki je to objekat. Biće odbor i cijela Republika Srpska može biti ponosna, bar u jednoj mjeri da malo vratimo Republici Srbiji koja ulaže u Republiku Srpsku, ali na njihovoj najranjivijoj teritoriji, na najvećem osjećaju na teritoriji u kojoj žive Srbi, najteže na Kosovu i Metohiji. I eto, mogu reći da zahvaljujući tim svim humanim akcijama, humanitarnim akcijama i svemu tome što je povezana Republika Srpska i Kosovo i Metohija, da se Republika Srpska nekako sa velikim uvažavanjem i divljenjem pominje među srpskim narodom na Kosovu i Metohiji. Provodite brojne akcije u cilju pomoći srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. Najavili ste da će 5 srpske djece dobiti 4-mjesečni iznos stipendije, je li tako? To već traje od 2016. godine. Mi preko humanog jednog čovjeka i još jednog donatora stipendiramo ili financiramo ili pomažemo sa jednomjesečnom pomoći od 100 eura 5 djece. Tako da ćemo negdje u januaru već dobiti sredstva, tako da ćemo od januara do aprila mjeseca uručiti svakom djetetu po 400 eura ili 4 mjeseca. To radimo uvijek tako konstantno unapred. Da ne šaljemo svaki mjesec ili da ne odlazimo, onda to iziskuje velike troškove. Ovako nam je lakše i to smo dogovorili. Djeca koja primaju stipendije su i odlični učenici i koji imaju problema, zdravstvenih problema i koji nemaju roditelja i imaju 2 djeteta koja su djece boraca sa Košara i Paštrika. Tako da smo nekako tu sve preko kolega novinara i preko crkve obuhvatili upravo neke kojima je baš najpotrebnija to. Mada, na svu sreću, srpske djece ima dosta na Kosovu i Metohiji, natalitet je velik. Ja uvijek kad dođem kažem, volio bi da svakoj školi koje doneda iduće godine koji paketić je potrebno više, tako da i bude više. Tako da ćemo i to, a
Pokrenut ćemo i onaj u decembru ili početkom januara uputit ćemo dopis lokalnim zajednicama širom Republike Srpske za veliki projekat. Trebao biti ove godine, ali iduće godine 9. po redu. Spojimo djecu Kosova i Metohije Republike Srpske. Planiramo ako nas ako prevaziđemo ovu svu krizu, ako izađemo kao pobjednici protiv ove korone koja je zahvatila cijeli svijet, ali eto moramo biti odgovorni i za sebe i za sve oko sebe i da to pobjedimo. Tako da ćemo vjerojatno i dobit ćemo sigurno naklonost mnogih lokalnih zajednica. Ove godine je trebao biti najveći projekat. Trebalo je doći 23 autobusa preko 1100 djece i nastavnika u 22 grada i opštine Republike Srpske. Vjerujem da će to biti i iduće godine, možda još više. Nekako djeca su željela, imamo često pozive, hoće li biti. Žao mi što ove godine nije bilo. Ove godine smo samo doveli jedno 20 djece u pratnji isto toliko svojih roditelja, ove djece sa poteškoćama u razvoju koji su bili smješteni u hotelu Prijedor, bar da njih koliko možemo malo izvučemo. To je bilo u avgustu, izvučemo sa Kosova i Metohije. Kao što uvijek kažem, iz njihovog težine života, ali i iz težine života na Kosovu i Metohiji. I mora da kažemo da imamo jedan veliki projekat, knjigu Humano srce srpske, koja će iduće sedmice treba da izađe iz štamparije, koju je napisao Slavko Basara, novinar Politike i sportskog žurnala, recenzija Tomo Marić i Ranko Preradović. Izdavač će biti Prosveta Brčko uz grafit Banja Luka koji štampa knjigu, uz besedu Banja Luka, uz izdavačku kuću Rad, Beograd, odbor naš, Dom kulture Gračanica i Gradska biblioteka Vuk Karadžić iz Kosovske Mitrovice. Nekako smo to sve uvezali. Knjiga govori i bit će jedan pravi dokument o sadašnjoj situaciji života na Kosovu i Metohiji, humanosti protekli skoro 13 godina odbora i cijele Republike Srpske prema Kosovu i Metohiji, ali posebno govori o sadašnjosti i o ovome sadašnjem vremenu koje će možda biti zanimljivije nekim drugim generacijama kada knjiga sadrži oko 1200 slika i oko 300 strana teksta, negdje oko 300 listova. Biće veoma vrijedna i veoma nekako dobar dokument, bar tako mi procjenjujemo. I Slavko je to napisao onako baš nekako da kažem od srca i sve ono istinito što se događa i ovdje i povezanost Republike Srpske, sve nekako sabrano sve u jednu knjigu, sve te humanitarne akcije. Moram da kažem da ćemo svim donatorima za dnevni centar, osnovnim i srednjim školama i donatorima koji su pomogli izgradnju dnevnog centra, pokloniti tu knjigu medijskim kućama koje nas mnoge prate po Republici Srpskoj i na Kosovu i Metohiji. I normalno moram tu da se zahvalim predsjednici Republike Srpske Željki Cvjanović i kabinetu koji je podržao u velikoj mjeri da ova knjiga izađe u nekoj za prvu ruku u 400 primjeraka od kojih sigurno već 200 imamo gdje da poklonimo. A knjiga je nastala iz humanosti i služit će humanosti. Svaki prodani primjerak knjige, veliki dio će otići za pomoć Kosovu i Metohiji, naročito djeci sa poteškoćama u razvoju. U ovom udruženju roditelja Podrži me, moram još da kažem da to negdje broji oko 150 djece i mladih. Veoma velik procenat na osnovu broja stanovnika na sjeveru Kosova i Metohije. Pomenuli ste da se u knjizi da je opisan život Srba na Kosovu i Metohiji, da se nalaze brojne akcije. Kakav je danas život Srba na Kosovu i Metohiji? Već više od 2 decenije život Srba na Kosovu i Metohiji je neizvjestan i bez nema one neke prave slobode. Srpski narod ne osjeća se nekako slobodan kao mi u Banja Luci, na primjer, i ne osjeća ni slobodu za svoju djecu, ni uopšte. Ali najveća je ta stvar što imaju neizvjesnost. Ja kažem, nemaju slobodu i imaju neizvjesnost. Veoma
nekako dve ključne stvari koje su potrebne čovjeku za normalan život. I vidite, sve se politika ovisi, sve se dogovara, ovako će biti, će onako. Albanci normalno, oni imaju svoju težnju i čvrsto se drže toga. I mi, da vam kažem, mi moramo od njih naučiti nešto i poštovati njihovu težnju. Da oni hoće ostvariti ono normalno na štetu, sad na štetu Srba i na štetu Srbije. Ali tako isto Srbija mora grčevito i mi svi da branimo i da ne damo to što neko hoće u ime toga naroda koji je odlučio da živi na Kosovu i Metohiji. I ta djeca, i kao što sam rekao, ima veliki natalitet. Ovo Srba što je ostalo na Kosovu i Metohiji, gotovo da nema kuće gdje ima manje od 3 djece koji imaju djecu, mladi ljudi. Ja sam, eto, sad prošli put kad sam bio u septembru, bio kod porodice koja ima 9 djece, porodica Vuković, i 10. u februaru će doći. Znači, velika porodica živi u dvojiposobnom stanu, što pokazuje da ne treba baš biti previše bogati ili ne znam šta, da svi imaju svaku svoju sobu, da ima 5 auta u porodici ili ne znam šta, da bi porodica bila velika. Eto, divna djeca, divna porodica, za primjer, svuda ih hvalim, vjerujte, nekako se lijepo osjećam kad dođem pa donesemo im paketiće, pa i jedno dijete iste porodice i stipendiramo najmlađu Kristinu Vuković, stipendiramo, tako da nekako lijepo se osjećamo, ali posebno je divno kada idete kroz mala sela koja imaju 15-20 kuća i radi osnovna škola, znate. 15-20 kuća ima 7-8 djece, školske djece, da idu u tu školu. Što nije u slučaju u Republici Srpskoj, naročito u mojoj Republici Srpskoj krajini, to nije već slučaj skoro 30 godina da uopšte rade seoske škole. I eto, nekako pratimo i kad odnesemo paketiće, pratimo koliko je djeci potrebno paketića. I da kažem, već skoro 7-8 godina u jednom selu Banji i Suvo Grlo potrebno je 67-8 paketića, 7-8 godina. Znači da drže kontinuitet male djece, da se djeca rađaju. Sad normalno bojazan je i što se događa. Nažalost se događa da već djeca i već omladinci koji završe srednju školu žele da idu negdje van, da odu u Srbiju i negdje dalje. To što se događa i u Republici Srpskoj. Stoga i sad ove godine i nije toliko brojan univerzitet, studentski univerzitet u Kosovskoj Mitrovici koji negdje broji bliže 90.000 studenta. Broj ove godine nije tako, a inače taj univerzitet je i veliki privredni subjekat za Sjevernu Kosovsku Mitrovicu. I taj grad čini mladim, veselim. Znate, kad par hiljada studenta dođe u mali grad, odmah to se osjeća vedrina, život. Mladi ljudi imaju neku posebnu snagu da nose život u svakom mjestu. Evo, ne odustajete od pomoći Srbima, iako je, da kažemo, i za vas bila prilično teška situacija kada je riječ o Kosovu i Metohiji. Zabranjen vam je bio ulaz, je li tako? Pa jeste, 26. juna mi je zabranjen ulazak i moram da kažem, još to nije tačno sve završeno. Ja sam, da kažem, i otišao u septembru na svoju ruku, ali nisam, nekoliko puta smo uputivali dopis policiji takozvanog Kosova da kaže obrazloženje zašto mi je zabranjen ulaz na Kosovo i Metohiju. To još nisam dobio. Do dana danas nisam dobio i moram sad da razmotrimo situaciju, ali vjerujem da će se to završiti. Oni imaju neke svoje kriterijume i rekao sam uz svu tu neku ljutnju našu prema albanskom narodu. Ja vrlo dobro poznam situaciju na Kosovu i Metohiji i moramo poštovati to njihovu volju i moramo od njih to naučiti, vjerujte mi, da čvrsto držimo ono što imamo. Jer oni čvrsto hoće ono što nisu imali. Znate, to je i to uvijek kažem, nekada od onih koji ti ne žele dobro ili koji te žele na neki način diskriminisati, trebamo nešto i da naučimo. A imamo od koga da učimo, nažalost, imamo srpski narod, dosta teško živi u ovim područjima sa svih strana i nekako nema generacije koja se nije borila bar više puta za opstanak i za svoj život.
I evo možda za kraj da ponovimo do kada traje akcija prikupljanja pomoći. Akcija preko osnovnih i srednjih škola traje do 31. decembra. I vjerujem da će ova 2 mjeseca biti taj broj utrostručen ili bar duplo veći nego što je sad 23 škole. Znam sigurno da je mnogi neki prikupljaju. Ono kako ste rekli, unatoč i tome što je nastava redukovana, pa djeca nisu išla 7 dana u školu, pa ne zna se kako će dalje biti. Ne znamo sami kako ćemo izaći svi iz ove situacije. Ali veoma sam zahvalan njima svima koji imaju toliku volju da pomogu svoje vršnjake. A mi pedantno vodimo, da kažem, u fejning koliko uplati. I svima obećavam, i svi koji uplate nek navedu ime škole i da će stajati unutra u holu, u zidu njihovo ime te škole i za 10, 20 ili 30 godina ko dođe tu vidjet će. To je njihovo mjesto i taj učenik koji će tada možda biti odrastao čovjek i bit će možda neki značajna ličnost u Republici Srpskoj, znači da je pomogao taj centar. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vama, hvala Alternativnoj televiziji i svim medijima. Eto, mi se nadamo da ćemo promovisati ovu knjigu. Obećavam, jedan primjerak knjige će sigurno besplatno biti za sve medijske kuće, a vi ste sigurno jedna od tih koja možda uz Radio televiziju Republike Srpske i televiziju Most na Kosovo i Metohiji, novinsku agenciju Srna i sportski žurnal, tih 5 nekako najzaslužnije za sve ovo što nam pomažete, jer bez vaše promocije ne bi bili uspješni. Hvala vam. Evo, čuli ste, ukoliko ste u prilici, pomozite onima kojima je to najpotrebnije.